Servisne informacije. Vi pratite servisne informacije Internet radija D65 za utorak 13. januar. Dinar će danas ostati na nepromenjenom nivou prema evru. Zvanični srednji kurs će iznositi 122,75 dinara za 1 evro, što je ujedno najniža vrednost domaće valute u 2015. godini. Nacionalna valuta će danas prema zajedničkoj valuti eurozone vredeti 0,6% manje nego pre mesec dana i 0,1% manje u odnosu na godinu dana ranije. U odnosu na dolar, dinar je oslabio 0,2%, indikativni kurs danas iznosi 103,66 dinara za 1 dolar. Prema američkoj valuti, dinar je slabiji 5,1% na mesečnom nivou i 15,7% na godišnjem nivou. Najveća vrednost dinara u ovoj godini bila je 5. januara. U hitnoj pomoći Doma zdravlja Odžaci noćas su medicinski zbrinuti pacijenti sa hipertenzijom i problemima gušenja. Pored brojnih pregleda u ambulanti, dežurni lekari su dva puta izlazili na teren, a jedan pacijent je prevežen na dalje lečenje u Somborsku bolnicu. Radnici elektrodistribucije Odžaci danas će obavljati remont trafostanica u Bačkom Brestovcu. U vremenu od 9 do 12 časova bez električne energije ostaće potrošači iz Vojvođanske ulice u Bačkom Brestovcu, i to oni od broja 1 do broja 55 i parna strana od broja 2 do broja 60. Jutarnji autobuski i železnički saobraćaj na području opštine Odžaci odvijaju se redovno, nema otkazanih polazaka ni većih zakašnjenja. U Srbiji će danas biti vedro jutro sa malo mraza i magle po kotlinama. Vetar slab, promenjivog smera. Najniža temperatura se kretala od minus 5 do 0 stepeni, a najviša dnevna će biti u rasponu od 6 do 13 stepeni. U Srbiji će do petka tokom jutra biti slabog mraza. Tokom dana bit će pretežno sunčano i relativno toplo. Samo u četvrtak se očekuje umereno oblačno. U subotu se očekuje novo naoblačenje, od nedelje oblačno i nešto hladnije vreme, mestimično sa kišom i snegom. Noćas je temperatura vazduha na području opštine Odžaci bila 2 stepena ispod nule. Jutros u 7 sati izmereno je plus 1 stepen. Vazdušni pritisak je 1015 milibara, a vlažnost vazduha je 87%. Duva jugozapadni vetar brzinom od 2 metra u sekundi. Podzemne vode se nalaze na 390 cm ispod tla. Na prevodnici kod Bogojeva jutros je izmeren vodostaj Dunava od 290 cm, što je za 6 cm više u odnosu na prethodni dan. Prema najavi meteorologa, danas će na području opštine Odžaci biti vedro i uglavnom suvo vreme. Maksimalna dnevna temperatura danas će biti 11 stepeni. Bile su ovo servisne informacije. Hvala na pažnji i prijatan dan.